možda prvo prisjetiti se nekog tragičnog događaja jednoga, nažalost, tragičnog je 2003. godina, lipanj, pogibija Silvestra Sabolškog, Kristijana Kitnera i taj dan još isto Krunija Sabolića, mojeg susjeda. Znači, to je na neki način možda nešto, kad se neko prisjeti obreša te situacije, u tom trenutku igrači koji su ponekli iz vašeg bazena, kako je to sve tad djelovalo na vas osobno, na cijelu zajednicu, na cijelo naselje? Pa evo, u tom trenutku ja sam, ajmo reći, bio klinac kad se to dogodilo, međutim mogu vam reći da onako bio je poprilično velik šok. Ne samo za našu zajednicu, ali ja bih ponajprije rekao da je za našu zajednicu zato što su dečki bili vezani uz našu sredinu i bili su viđeni na našim ondašnjim utakmicama i tako. Bili su, ajmo reći, povezani sa našim igračima koji su trenutno nastupali. I jednostavno svaki gubitak je težak, a posebno kad pogledamo da su dečki bili u, ajmo reći, nekom onako baš naponu snage, možda ključnim nogometnim trenucima i jednostavno velik gubitak za našu zajednicu.